Ministar vanjskih poslova BiH Zlatko Lagumdžija ponovio je da neće dati ostavku osim ako je ne zatraži neka nova parlamentarna većina. Po povratku iz Meke, ministar Lagumdžija je na konferenciji za novinare između ostalog prezentirao i učešće Bosne i Hercegovine kao posmatrača na vanrednom samitu organizacije islamske saradnje. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine na preskonferenciji posvećenoj njegovom učestvovanju na samitu organizacije za islamsku saradnju izjavio je kako neće dati ostavku koju je zbog glasanja Bosne i Hercegovine o Siriji od njega zatražio Milorad Dodik nakon što je razgovarao sa članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Nebojšom Radmanovićem. Ostavka je zatražena jer je ocjenjeno da je Lagumdžija prekršio ustav dajući instrukciju da delegacija Bosne i Hercegovine u UN-u glasa za rezoluciju o Siriji bez jedinstvenog stava predsjedništva. Jer ja ostavku ne dajem onome koji sad od mene traži. Ja ostavku mogu dati onome ko je tražio da ja budem ovo što sam sad bio. Ministar je istakao kako je glasanje za rezoluciju o Siriji provedeno prema proceduri i prema Ustavu, jer je načelan dogovor da se Bosna i Hercegovina prikloni glasanju zemalja Evropske unije, osim u slučaju kada zemlje Evropske unije nemaju jedinstven stav. Nisam prekršio Ustav, nisam prekršio nikakav zakon, nisam prekršio odluke predsjedništva i principe međunarodne obaveze koje imamo, ali sam isto tako spreman da u okviru institucija sistema i u predsjedništvu i u parlamentu za tako nešto položim račun. Na preskonferenciji bilo je riječi i o načinu ministrovog odlaska na ovaj samit. Naime, mediji su ga optužili da je nelegalno putovao iznajmljujući privatni avion. Dobro sam prošao, mogu se me pitati što nisam išao auto. Tako da, što kažu, još i ovo i dobro prošlo sam. Objašnjenje je da se ministar odlučio za ovakav vid prevoza jer je bila najjeftinija i najpraktičnija opcija. Privatni avion za četvoro ljudi plaćen je 8.000 konvertibilnih maraka, dok bi put sa aviokompanijama koštao najmanje 20.000. Sad ja vama postavljam drugo pitanje, pošto se bavite svi istraživačkim novinarstvom. Što ne, sada ne vidite, kako to da ova država nema aviona? Ministar je put u Meku iskoristio i da sa islamskim zemljama iznađe mogućnost investiranja u Bosnu i Hercegovinu, posebno u infrastrukturu.